A za mještane Kostajnice od danas dodatna sredstva za samozapošljavanje. Tako je odlučeno na lokalnom parlamentu. Za podsticaje pri samozapošljavanju obezbeđeno je 80.000 maraka. Kostajnica je među tri opštine u Srpskoj koja procentualno ima najmanji broj nezaposlenih u odnosu na broj stanovnika. Ipak, po pitanju zaposlenja, mišljenja građana podijeljena. Dobro, i dosta i zaposleni. Kako ko snalaze se, kako ko radi? Ja sam nezaposlena, trenutno imam malu bebu, suprug radi, nas je troje sada, eto, živimo od jedne plate. Da odlazak iz zemlje rezultira smanjenjem broja nezaposlenih nije tačno, kažu u Kostajničkom birovu za zapošljavanje. 102 lica zaposlena su u prvih 7 mjeseci ove godine, od toga samo 20 van granica Srpske. To je zadovoljavajuće, znači gro onih koji zapošljavaju se u matičnoj opštini, našoj opštini. Kostajnica je dio projekta švicarske vlade i UNDP-a, čiji je cilj samozapošljavanje. Za ovu namjenu izdvojeno je 80.000 maraka, od čega su 50% sredstva opštine. U pripremi pravilnik. Pravilnik će definisati sve detalje, znači ko može da aplicira za koju vrstu projekta i kojoj visini sredstava. Od 6.200 stanovnika Kostajnice zaposleno je 1.350, dok njih 274 aktivno traže posao.